zamolio bih vas da se pretplatite, komentirate naš video. Znam da je zvuči kao nekakva prosidba, kao nešto. Meni je grozno kad mene to pitaju, ali to bi nam zbilja pomoglo da podcast, da nastavimo sa snimanjem. Ako se ne slažete s onim što radimo, subscribeajte se, dakle pretplatite se da vidimo koliko vas ima, pa da onda znamo da nešto krivo činimo. Hvala lijepa. Dobro večer svima iz Valentinovog dnevnog boravka u podcastu u pubu. Snimamo u nešto opuštenijoj atmosferi, u nešto opuštenijoj verziji. S nama je don Damir Šehić, svećenik Zadarske nadbiskupije, tajnik Zadarskog nadbiskupa. Ovdje je s nama zato što je trenutno aktualno pitanje pobačaja, ponovno se aktualizirao, a on je napisao svoj doktorat, kojeg ovdje vidimo, dakle teološko, bioetičko vrednovanje ustavno-sudskih odluka o pobačaju i pretvorio je svoj doktorat naravno u knjigu sa lijepim tvrdim uvezom. Don Damire, bok. Bok, hvala Isus i Marija, svako dobro. Evo, drago mi je da se vidimo ovdje u Valentinovom dnevnom boravku i drago mi je da možemo ovako opušteno atmosferi razgovarati o ovim temama koji zadnjih dana ne opuštaju javnost, nego baš je stavljaju jedno stanje onako međusobnog konflikta i nekakve podijeljenosti. I mislim, evo, da možda je ovaj naš dijalog ovdje, iako možda dijelimo neka zajednička mišljenja, može biti nekako poticaj za sve one koji nas gledaju i slušaju, a vjerujem da su to neke nebrojeno mnoštvo ljudi koji su svakako uključeni, imaju priliku nas pogledati. Evo, svako dobro tebi i svima onima koji nas gledaju. Uvijek hvaljen bio. Imao sam neke gledatelje koji su mi rekli da ne smijem svećenike, moram prestati pozdravljati sa Bog. Pa dobro, ako je Bog sa velikim B, onda je okej. Okay. Onda je okej. Okay. Pa interesantno mi je, zapravo u svojoj knjizi baviš se ustavno-sudskim odlukama o pobačaju sa naglaskom na odluku našeg Ustavnog suda iz 2000, to jest rješenje našeg Ustavnog suda iz 2017. godine. I sad bi mi bilo interesantno da malo prođemo kroz to rješenje i posebno onda kroz izdvojeno mišljenje suca Šumanovića. Pa daj mi reci, dakle ja sam čitao naravno to rješenje, gledao sam ga, tamo imamo dakle nekakvih 7 predlagatelja i na kraju se sve svodi na 2 argumenta. Jedan argument je da je zakon donesen na temelju Ustava koji više ne postoji. Drugi argument je onaj koji je nama interesantan, da 21. članak Ustava kaže svako ljudsko biće ima pravo na život. I sad na temelju toga svako ljudsko biće ima pravo na život, tvrde predlagatelji, zakon nije u skladu sa Ustavom. Međutim, Ustavni sud kaže... Da, jako ste dobro to primijetili, jako si dobro to primijetio, gledom na same predlagatelje, ali htio bih na neki način samo pokazati jedan širi kontekst upravo događanja koji se, možemo reći, kulminirao gledom na pobačaj. Često puta djeluje ovako dosta linearno ili nekako, možemo reći, pravocrtno, da se upravo to odvilo na način, skupilo se nekoliko predlagatelja, to je predložilo, Ustavni sud je reagirao, evo sad imamo to rješenje. Naime, u stvarnosti stvar ista išla jako sporo. I upravo ta sporost na neki način ocrtava i sve ovo što kasnije možemo iščitavati iz svega onoga što na neki način vidimo, a to je da pitanje pobačaja definitivno je višedimenzionalno pitanje. Ne samo zato što je to, možemo reći, neko pitanje koje svi bježe od njega, nego je pitanje koje istinu uključuje razne aktere društva i traži njihovo očitovanje i njihov nekakav vrijednosni sud o samoj toj stvarnosti. Jako si dobro to primijetio, dakle da u biti možemo sve te argumente svesti pod ta dva argumenta više ili manje i upravo ta činjenica, dakle, koja nam govori da svako ljudsko biće ima pravo na život je potakla upravo onu raspravu koja je povezala i onaj etičko-moralni dio, ali također i onaj ustavno-pravni dio. Etičko-moralni je upravo, možemo reći, postiran na tom argumentu, dakle da je ljudska osoba ona koja ima svoj personalitet, koja ima svoje dostojanstvo, to dostojanstvo, ako gledamo iz kršćanske antropologije, mu je zasigurno ono koje je upisano u njega, dakle dar je Boži i dakle taj njegov identitet je onaj u kojega nitko nema pravo zadirati da bi ga eventualno oduzimao ili nijekao ili dovodio u pitanje, ali također i sa ustavno-pravne razine on postavlja jedno pitanje ustavno-pravnim stručnjacima, a to je na koji način definiraju upravo pojam, termin, dakle sam život i dakle dostojanstvo. Što je to? I upravo ustavno-pravni stručnjaci su bili pozvani, osim toga dakle da sam zakon promatraju u kontekstu dakle da li on ustavan kao takav
ili je, dakle, protuustavan, da li dolazi negdje u koliziju s ustavom, da upravo možemo reći argumentiraju ili protumače te kategorije koje Ustav sam u sebi, dakle, napominje. Nažalost, ono što smo, dakle, u rješenju mogli nekako osjetiti, a to je da je Ustavni sud, možemo reći, odrekao sebi objašnjenje tih kategorija i to je prepustio parlamentu. Ustavni sud je, prema mom mišljenju, donio jednu schizofrenu odluku, gdje kaže da bilja svako ljudsko biće ima pravo na život. Ne samo da ima pravo na život, nego iz prava na život proizlaze sva druga prava. Međutim, postoji pravo na privatnost i nekada u određenim slučajevima to pravo na privatnost će biti snažnije od prava na život. I to je bila nekakav sukus te njihove akrobatike s kojom su pokušali objasniti zašto je taj zakon ipak u skladu sa Ustavom. Iako su jedan od predlagatelja je napomenuo da se radi u kontradikciji u terminima, gdje ne postoji pravo na privatnost koje bi bila opisana na taj način da uskraćuje drugoj osobi pravo na život. I sada, ono što je isto meni bilo interesantno, i možda ćeš ovoga ti tu bolje komentirati, upravo to izdvojeno mišljenje suca Šumanovića, koji je baš lijepo objasnio kako je to potpuno suluda odluka, sulud način razmišljanja, tako kažem. Jasno. Ma, naime, kada promatram upravo to rješenje Ustavnog suda, naime, ja krećem iz perspektive, dakle, teološko-bioetičke i tako i teza nosi sam naslov, dakle, teološko-bioetičko vrednovanje ustavno-sudskih odluka o pobačaju, upravo je intencija bila sljedeća, dakle, da iz perspektive teologije bioetike, dakle, moralne teologije, da se sagleda upravo to pitanje, jer moralistima, teolozima je upravo bilo interesantno pitanje rješenja i rješenje kao takvo koje je izneseno u jednoj obimnoj građi na neki način, budući da je u njemu napravljen jedan sublimat i konzultacija raznih aktera ili raznih disciplina koje su bile upitane za svoje mišljenje u kontekstu samoga zakona u provjeri njegove ustavnosti. I ono što možemo vidjeti u rješenju, možemo vidjeti upravo sublimat tih nekoliko mišljenja koji po meni nije proveden na neki način, neću reći pravedno, ali nije proveden bar proporcionalno, ili je bar pokazao u drugu ruku da takav način selekcije nekakvih mišljenja ili teza, bilo one, dakle, pravne ili one medicinske ili ne znam, nekakve filozofske etičke, jednostavno ne može polučiti ono što je Ustavni sud htio, a to je da postoji javni konsenzus. Jer upravo pitanje, dakle, javnog konsenzusa je uvijek ono arbitrarno pitanje koje može na neki način biti produkt nekakve podizanja ruku ili nekakve proporcionalnosti. Ali ovdje govorimo o ustavnim kategorijama. Dakle, ustavne kategorije, osobito dostojanstvo i život, kao što si rekao, dakle, iz kojega proizlaze sve one druge, možemo reći, vrijednosti koje mi možemo baštiniti, dakle, bonum primordiale, dakle, dobro koje je na neki način ono prvobitno, je upravo nešto što ne može biti arbitrarno. Dakle, ono mora biti u istinu, dakle, artikulirano, jasno i postirano kao jedan temelj cijele te priče. E sada, što se tiče samoga, dakle, izdvojenog mišljenja, ono dolazi u jednom trenutku kulminacije, možemo reći, predlagatelja koji su već tolike godine, dakle, tražili da se nekako provjeri ustavnost samoga zakona i ono donosi jedan, ti si rekao, dakle, schizofren, a ja ću reći jedan vješto akrobatski odgovor koji na neki način pokušava objediniti sva ta mišljenja, dati nekakav svoj sublimat argumenta u kojemu na neki način aterira iznad toga i kaže otprilike ovako: sve to što je rečeno, ne postoji konsenzus. Konsenzus kao takav su na neki način uzeli kao nešto što je jako bitno, jako važno. Dakle, konsenzus može biti važan u nekakvom demokratskom okruženju, ali ako razgovaramo o bitnim stvarima, konsenzus nije nekakva činjenica koja mora biti, ne znam, bogom dana kao takva, i na koncu konca postoje i puno važnije stvari oko kojih se ne može postići konsenzus, pa su određene nekakvim zakonom koji je nekako dogovoren ili postignut iz nekakvih načela koja su bitna za to. E sada, a druga stvar, dakle, koja je tu osobito vidljiva je upravo to što u biti se na neki način pokušava dati također jedno nagnuće u samom rješenju, točnije, dakle, u samom rješenju pokušava se dati jedno nagnuće za buduće donošenje nekog novog zakona koji zasigurno mora počivati na nekakvim stečevinama koje baštinimo upravo iz toga nekakvog zapadnog društva koje ima svoje nekakve vrijednosti i te vrijednosti zasigurno su vidljive upravo i u nekakvim zakonskim legislativama. E sada, s jedne strane imamo, dakle, zakon koji dolazi iz jednog miljeja koji je bio, možemo reći,
socijalistički ili jedan milje koji je, možemo reći, odulijevao nekom vremenu iz kojega smo izašli, dakle, u jedno demokratsko okruženje. I upravo kao takav on nosi specifičnosti toga vremena. I zasigurno ono što bi mogao biti jedan drugi doktorat za nekoga ko se bavi, ne znam, sociologijom i tako dalje, ili ne znam, psihologijom ili nekom drugom znanstvenom granom, upravo ići u tom smjeru da prepozna karakteristike društva koje su u tom trenutku rezultirale takvim zakonom. Tad imamo, dakle, klasno društvo, imamo društvo koje na neki način je u svoj, možemo reći, temelj stavilo upravo rad, majke koje su na neki način bile orijentirane upravo prema tom smjeru, dakle, tvornica, rada, neko bi iz područja arhitekture mogao govoriti o kvadraturi stanova, dakle, koji su u tom vrijeme bili, dakle, da li su to bili stanovi koji su predviđali brojne porodice ili su također postojali nekakvi stanovi za samce ili za nekakve male, možemo reći mali stanovi koji su nekako željeli privući i na taj način, na neki način definirati porodicu. Također sa strane medicine moglo bi se govoriti o pitanju kontracepcije i primjene u tom vremenu. No da se vratimo na pitanje ovoga izdvojeno mišljenje suca Šumanovića. Dakle, suda Šumanović kao jedini, dakle, u korpusu ustavnih sudaca donosi izdvojeno mišljenje koje također na jedan argumentiran i obiman način donosi argumentaciju koja upravo se suprotstavlja onomu što rješenje kao takvo donosi. Ono je inkorporirano u samo rješenje i kao takvo je objavljeno i suda Šumanović, možemo reći kao sublimat svega, predlaže da taj uistinu zakon se stavi izvan valjanosti dok se, dakle, ne donese novi zakon i u biti ono što je rezultiralo upravo sa samim rješenjem bez obzira na suca Šumanovića koji je u bitnome donio jednu novu intonaciju i mogućnost pogleda, jednog drugog pogleda na sam zakon koji je meni kao nekom koji se tad bavio i istraživao to pitanje uvelike pomogao promotriti iz toga kuta, dakle, jednog ustavno-pravnog stručnjaka na koji način on promatra taj zakon i koje on vidi neuralgične točke koje su na neki način problematične i za samo pravo. Meni kao moralnom teologu su bile neke druge stvari interesantne, a to je upravo ta, možemo reći, antropološka pozadina samoga rješenja koje je na neki način polučila ili dala nekakav svoj na neki način prizvuk na koji način ovdje, dakle, Ustavni sud, kroz to svoje rješenje, ali na koji način i onaj zakonodavac koji je donio taj zakon promatra pojam čovjeka i njegovu, možemo reći, poziciju društva i tako dalje. Da, pa to je ono što je meni baš bilo interesantno, to se u knjizi ovoga spomenuo, da je Ustavni sud zapravo ovim rješenjem zauzeo položaj, zauzeo je poziciju moralnog subjektivizma. I to je ono što je zapravo u pozadini cijele ove priče. Ako prihvatimo da tako nekakve arbitrarne granice, dozvoljeno je do 10. tjedna, nakon toga nije, pa dozvoljeno je do 20. ili do ovog tjedna, onog tjedna, jednostavno ta će se granica pomicati ovamo ili onamo, samo ovisno u tom trenutku o političkoj nekakvoj, ne znam, situaciji u državi i tako dalje. I sada, ono što je bitno, ako u samom Ustavu, ali čak i na stranu Ustav, pitanje objektivnosti morala, ako je zbilja tako, da ako je zbilja istinita premisa da je uvijek nedozvoljeno ubiti nevino ljudsko biće, dakle ne govorimo o osobi, nego o biću, da izbjegnemo odmah taj dio, i ako i na kraju krajeva u samom Ustavu piše da svako ljudsko biće ima pravo na život, tada mi se čini kao da su svi argumenti, nazovimo ih argumentima druge strane, jednostavno padaju u vodu. Jer mi se ne bavimo pitanjem hoće li majka moći ubiti svoje dijete na siguran ili nesiguran način, hoće li biti više ili manje pobačaja. Ne, mi samo govorimo da je to uvijek nedozvoljeno. Međutim, postoji opet isto što spominješ u knjizi, to načelo dvostrukog učinka. I to je dosta slabo poznat, čini mi se, princip čak i među katolicima. Pa ako možeš malo objasniti o čemu se radi kad govorimo o tom načelu dvostrukog učinka. Može. Ma, kada govorimo, dakle, o načelu dvostrukog učinka ili čin s dvostrukim učinkom, actus cum duplice effecto, ma, uvijek je nekako važno krenuti iz perspektive ono što je ovih dana nekako posebice naglašavano, na to je upravo iz te personalne perspektive osobe. Često puta možemo dobiti dojam nekako da katolička crkva ili općenito nekakva zajednica i neka institucija, da ona ima nekakva rigorozna pravila ili manje rigorozna pravila, ali koja na neki način njih stavlja kao nekakvu branu preko koje se na neki način ne može prijeći. I onaj kogod prijeđe preko toga, on je na neki način učinio nešto loše i nepovratno je, možemo reći, izgubljen. Što želim s tim reći? Želim tu nekako reći da
da je crkva ta upravo koja želi promatrati osobu, dakle i pojedinca, upravo, dakle u cijelom njegovom totalitetu, u cjelovitosti. I upravo ta intencija na koncu, dakle Evangelium Vitae Ivana Pavla II. Upravo ide u tom smjeru, dakle, promotriti pojedinca, promotriti osobu, promotriti upravo nju kao onaj cjelokupni dar koji je na neki način od Boga dan, dakle. I upravo u tom totalitetu, ne samo da je promatramo, dakle, na svim njezinim dimenzijama, što osoba u sebi jest, nego upravo u onoj cjelovitosti od začeća do prirodne smrti. Mislim da je na neki način, ako to možemo zamisliti kao nekakav kružni element ili nekakav, kao nekakvu kuglu od one vertikalne do one horizontalne dimenzije, mislim da je nekako važno osobu promatrati u toj svojoj cjelovitosti. Što se tiče, dakle, same argumentacije, spomenuo si, pa ćemo se vratiti na ovaj čin s dvostrukim učinkom, rekao si da je na neki način vrlo interesantno kako s jedne strane Ustav nešto govori, a s druge strane da imaš osjećaj da je kao nekakvoj koliziji, dakle, sa samim sobom i da na neki način ukoliko je nešto određeno, da li to ne znači da se to može do kraja, ako sam dobro razumio, da se to može na neki način do kraja konzumirati i primijeniti na sve elemente ljudskog života. Pa to je upravo pitanje, dakle, pitanje upravo tih definicija Ustava, dakle život i ljudsko biće i tako dalje, da pustimo što kažeš osobu sa strane, evo to je upravo to pitanje, centralno pitanje, što Ustav ili što zakonodavac ili što Ustavni sud, kao onaj koji je jedini meritoran dati dakle, argumentaciju, objašnjenje toga, što on kaže o tome tko je dakle, ljudsko biće. Idemo definirati što je ljudsko biće. I naravno, da bi definirali ljudsko biće, moramo pozvati u pomoć, dakle, one koji se bave životom na toj nekakvoj, možemo reći, empirijskoj razini, a to je upravo pitanje, dakle, liječnika, pitanje genetičara, pitanje, dakle, onih koji su u dodiru s tim životom. I ono što je nekako apsurdno upravo u samom rješenju je to da znanost i medicina su zasigurno, neću možda reći toliko otišle napred, sigurno su otišle napred, ali bar u sadašnjem ovom sada trenutku artikuliranije i jasnije govore upravo tu činjenicu, tu istinu, nego što se govorile, ne znam, 78. godine kada se na neki način donosio ovaj zakon. I zasigurno danas je znanost ona koja ima pravo, ima potpuno pravo i potpuno je, možemo reći, može biti neovisna ukoliko želi reći neku istinu koja se više ne može nekako staviti pod kapu nekog zakona gdje nitko više neće postaviti pitanje humanosti tog zakona. Dakle, znanost ima, možemo reći, određenu slobodu. Evo, i u tom kontekstu nekako još čudnije izgleda ta činjenica da se traži konsenzus na jednoj širokoj razini, ukoliko taj konsenzus je upravo postignut na onoj razini koja nam govori i poručuje empirijski, nam pokazuje dakle gdje počinje dakle upravo život. E sada, pitanje osobnosti i pitanje osobe, pitanje dakle, možemo gledati iz perspektive dakle filozofije ili teologije, kada to ljudsko biće prima svoju dušu, ostaje na neki način uvijek jedno pitanje koje uvijek je, možemo reći, potencijalno pitanje rasprave i tako dalje. Tu bih spomenuo jedno zanimljivo načelo, dakle, skolastičko tucionizma koje kaže otprilike ovako da ukoliko imamo nekakve činjenice koje možda i ne možemo otprilike ispitati do kraja, a oni nam govore, dakle, da je najveća vjerojatnost da se to upravo događa tu, da smo dužni upravo tu postaviti onu zastavicu, možemo reći, početka ljudskog života. A to je upravo u ovom trenutku i ne samo gledajući kroz to načelo, ali gledajući također kroz samu biologiju, to je trenutak singamije, spajanja muške i ženske spolne stanice, gdje započinje nešto, prije čega povijest toga što je započelo, dakle, nije bila jednaka, niti išla u tom smjeru. Uh-huh. Jer, dakle, muška i ženska spolna stanica, one nisu išli u smjeru, dakle, ostvarivanja sebe kao osobe i kao čovjeka sa potpuno, dakle, drugačijim genetskim kodom nego što su, dakle, roditelji. Zašto? Jer su bili individualno nošeni od muškarca ili žene koji su bili, u navodnike, vlasnici te spolne stanice. Naravno, od toga trenutka oni idu u potpuno novom smjeru, dakle, imaju svoj, dakle, autentičan, poseban genetski kod koji na neki način ide u tom smjeru, dakle, identifikacije same osobe koja će se kasnije razviti, ne znam, doći u nekakvu starosnu dob i onda opet dolazimo do bioetičkog pitanja, dakle, a to je uvijek pitanje usmjereno na život, dakle, u čijem je vlasništvu sam život, da li je on u vlasništvu, dakle, one osobe koja ga posjeduje, dakle, da li je to u biti njezin život, ili je on u vlasništvu društva, dakle, koje može arbitrarno odlučiti, dakle, u kojim je trenutku ovoga taj život, možemo reći, na razini dostojanstva ili ispod dostojanstva. Dakle, čin s dvostrukim učinkom ili načelo s dvostrukim učinkom kojega si spomenuo, možemo reći da donosi svojevrstan odgovor ili bar daje nekakvu strukturu principa na koji način možemo promatrati pojedine stvarnosti ili pojedine čine koji se događaju. Osobito ovo načelo možemo primijeniti u kontekstu nekakve dubije ili dvojbe kada se, na primjer, radi o nekoj
teškoj bolesti koja zahtijeva medicinski tretman. Naprimjer, imamo primjer majke koja za vrijeme trudnoće otkrije da ima karcinom maternice i dakle mora se na nju primijeniti dakle liječnički tretman koji kao posljedicu ima eventualno dakle smrt ili opasnost od smrti samog djeteta. I tu se nalazimo pred jednom moralnom dvojbom. Dakle, da li je dopušteno liječiti majku ili da li je dopušteno gradirati vrijednost života majke ili djeteta? Evo, dakle, mi imamo tu upravo, dakle, majku i dijete, imamo dva subjekta, imamo dva života koja su podjednako važna, podjednako dostojanstvena i podjednako velika i na koji način možemo učiniti selekciju i reći, ok, spasit ćemo život majke ili spasit ćemo život djeteta. Tko je taj koji mora odlučiti? Da li majka može reći, želim da se spasi život moga djeteta, a moj život ne želim da se spasi, nego mene nemojte prepustiti liječenju i tako dalje. Zasigurno majka može utjecati na odluku liječnika. To je sad nekakvo partikularno pitanje i tako dalje. Međutim, čin s dvostrukim učinkom nam nekako daje rješenje u toj sferi načela. Kada kaže otprilike ovako, dakle, da čin s dvostrukim učinkom, on ima nekoliko, možemo reći, svojih odlika ili karakteristika. Dakle, to je čin koji u sebi sadržava dobar i zao učinak. To je prvi. Dakle, drugo načelo bi, ili drugi dio toga načela bi bilo svakako, dakle, da djelovanje koje ide u smjeru, dakle, dobra ili spašavanja života jednoga, automatski šteti, dakle, tom drugom. To je taj zao učinak. On kao takav mora biti jedino moguće rješenje i u tom kontekstu on ne smije biti nekakva izlika da bi se reklo, dakle, mi spašavamo život majke, ali dobro, ovdje smo riješili drugi problem, a to je, na primjer, bio samo dijete, dakle, koji smo i ovako i onako htjeli, dakle, pobaciti. Dakle, upravo je fokus na toj intenciji i na toj bezizlaznoj situaciji koja na neki način stavlja nas u jedan ambijent u kojemu ne želimo činiti zlo, želimo činiti dobro, naša intencija je dobra, idemo iz perspektive da cilj ne opravdava sredstvo, dakle da ne idemo bez nekakve vrijednosti, intencije prema tom djetetu, nego temeljna intencija je upravo dobro i majke i djeteta. Ali dakle postoji uistinu zamršene situacije u kojima imamo majke u podmaklom stadiju trudnoće gdje ili u ranom stadiju trudnoće gdje se upravo otkrije na pregledima ili na već nekakvoj drugoj medicinskoj nekakvom tretmanu otkrije se dakle upravo da ima ne znam karcinom, da ima nekakvu dakle akutno oboljenje koje jednostavno treba reagirati ili će ono progresivno nekako zahvatiti život majke i djeteta i tako dalje i onda se na neki način upravo intencija je spasiti život majke kako bi eventualno spasili i život djeteta. A evo ovaj produkt koji je zao upravo u tome činu je upravo dio toga načela koji se zove čin s dvostrukim učinkom. Mislim da on kao takav nekako nudi jedno moralno rasterećenje, ali naravno poštujući sve ove vidove koje smo ovdje spomenuli i upravo tim redom promatrajući ih nekako kao takve. Vidimo da su nekoliko elemenata koji su jako važni i izostavljajući bilo koji od tih elemenata, de facto gubimo i upravo to načelo čina s dvostrukim učinkom i na neki način možemo reći da se švercamo preko nekakvih polu načela s kojima želimo opravdati nekakav svoj čin, a vidimo da on ne može biti opravdan ukoliko nije u cijelosti izvršen onako kako smo spomenuli. Evo sada je aktualno pitanje Mirele Čavajde sa njezinim djetetom Grgom koje je bolesno, ima tumor na mozgu. Ono što je, sad ja nisam možda previše upućen, pa možda si ti upućeni od mene, ne znam. S jedne strane u medijima se spominje, govori se o tome da je tumor zločudan. To zapravo ne možemo znati dok ne napravimo biopsiju. Mi ne znamo da li je tumor zločudan ili nije. S druge strane govorimo o stanju koje je nespojivo sa životom. Možda je, možda nije. S jedne strane prvostupanjska komisija nije dozvolila da se radi feticid, pa drugostupanjska komisija ipak dozvoljava, ali sa istim obrazloženjem kao prvostupanjska. Čudna je zapravo situacija. Nekako možda iz političkog kuta je to interesantnije promatrati nego iz kuta konkretno Mirele Čavajde i njezinog djeteta, jer se meni čini kao da se zbilja ne radi u ovoj cijeloj javnoj pompi o Mireli Čavajdi, nego da se zbilja radi o nekakvom političkom momentu kojeg ljevica je odlučila koristiti da bi postigla nekakve svoje ciljeve. E sad, ono što me zanima, što bi možda mogao ovoga komentirati, kako ti vidiš ovu situaciju? Evo, znamo da noćas je, ili jutros je u Saboru odbijen prijedlog SDP-a za puno liberalnijim zakonom. Je li zapravo njihova cijela namjera bila pokušati pomaknuti narativ da pobačaj postane dodatno prihvatljiv
ili što je bio zapravo njihov cilj? Je li misliš da su zbilje bili zabrinuti za Mirelu? Što ti misliš da se zapravo događalo ovdje u pozadini svega? Da, mislim, teško je na neki način promatrati u tom nekakvom uskom kontekstu koji se sad dogodio u proteklih nekoliko dana. Ono što na neki način možemo uzeti kao jedan uzorak u promatranju cijele ove situacije, možemo promatrati otprilike, ajmo reći, zadnjih 5 godina. I taj uzorak od zadnjih 5 godina možemo povezati upravo sa tim prijedlozima predlagatelja koji su išli u tom smjeru artikulacije pitanja ovog starog zakona, nazovimo ga tako, koji još uvijek aktoran i živi i egzistira u hrvatskom društvu u želji i potrebi za jednim humanim zakonom koji će na neki način imati u vidu upravo dijete koje je na neki način začeto, dijete koje ima svoje dostojanstvo, koje ima pravo na rođenje i tako dalje. Često puta upravo ti apeli i te akcije predlagatelja su okarakterizirane kao one koje su pro-life. Dakle, pro-life je dobio nekakav negativan prizvuk u hrvatskom društvu, ali općenito ih se prikazuje u nekakvom negativnom kontekstu. To su neki zanesenjaci koji su često puta nekakvi ultrakonzervativni katolici koji ne vide dalje nekakve dogme i žele na neki način uzeti sva prava koja su na neki način dana ženama i na neki način uvesti ih u nekakvu sivu zonu ilegalnih abortusa ili bar na neki način ostaviti bez nekakvih prava na slobode i tako dalje. Naravno, argumentacija ona koja kada se posluži na taj način, ona urodi nekakvim plodom i osjećajem, dakle, oduzimanje nekakvih individualnih prava, sloboda i tako dalje. Međutim, znamo da ono što smo malo čas spomenuli, dakle, pitanje tih individualnih prava ili prava na odlučivanje o vlastitom tijelu ili na koncu vlastitog prava, dakle, na planiranje porodice, da to su prava koja su na neki način uključuju se u jednu socijalnu domenu, dakle, vlastitog određivanja života. Međutim, kada govorimo o pravu život, o životu, dakle, ili pravu na život, ono je na neki način integralno pravo onoga koji nosi taj život, a to je upravo onaj subjekt koji je začet. Konkretna situacija ove majke koja je proteklih dana na neki način svojim apelom izišla u medije i pokušala nekako naći zaštitu i pomoć i na neki način svoju dramu je prenijela svima, ja vjerujem da zasigurno za nju ona nije bila nimalo ugodna, jer svoju potrebu, svoju na neki način svoju agoniju ona je iznijela pred sve. Dakle, rekla je ono što nju boli i što je na neki način ne daje, možemo reći, mirno živjeti, što je stavlja izvan konteksta redovnog života. Ja sam duboko uvjeren i duboko nekako osjećam, dakle, sa tom agonijom koju žena prolazi, jer to nije nimalo lako, dapače, nije nimalo lako se naći u toj situaciji, a kamoli još podijeliti tu situaciju sa svima, dakle, i s onima koji su za tebe i s onima koji osjećaš da su protiv tebe i na neki način taj svoj subjektivni problem staviti pred oči javnosti, nije nimalo lako. Dakle, uistinu duboko se osjećam s tom ženom. Međutim, stvari koje na neki način iziđu u javnost, a one se često puta abstrahiraju na jednu razinu načela. I vidimo sami, dakle, da to više nije pitanje, dakle, jedne osobe, nego je pitanje jednog zakona, jednog principa djelovanja ili jednog modela, jednog okvira prema kojem će se na neki način početi djelovati. Ono što moramo prvo na neki način ovdje ocrtati, a to je da razina rasprave u hrvatskom društvu je se upravo u ovom kontekstu popela na jednu veću razinu. Što to znači, dakle, da do sada svi oni koji su se zalagali, dakle, protiv samoga artikulacije da život je onaj koji počinje začećem i koji je na neki način prisutan, dakle, u samoj utrobi majke do rođenja i na neki način odgađali su to pitanje i nekako su ga stavljali upravo na onaj trenutak rođenja ili nekako neposredno prije rođenja, su upravo ovdje artikulirali tu misao i rekli su, dakle, da je, to je dijete, ono ima svoje ime, a ono je tu i ono je bolesno. De facto, mogli smo dobiti zaključak, a to je da ovdje postoje dva pacijenta. A to je upravo, dakle, majka, dakle, koja se nalazi pred problemom i, dakle, dijete koje se nalazi, dakle, u, možemo reći, bliskoj opasnosti za vlastiti život. Ono što ste rekli je zasigurno ono što nekako ostaje, možemo reći, otkriveno jedino liječnicima, a to je, dakle, da li se može uistinu učiniti nešto za to dijete da ga se bar podvrgne nekakvom liječničkom tretmanu, pa da se možda nekakvi učinci dogode i tako dalje. No, mi se možemo ovdje podignuti na jednu razinu, možemo reći, teorije ili rasprave. A to je upravo pitanje feticida kao takvoga. U Zakonu o zdravstvenim mjerama ne nalazi se nigdje, dakle, kao artikuliran, kao mogućnost koja na neki način pruža mogućnost pojedincu da ga zatraži ili da zakon opisuje na koji način bi se sam feticid trebao izvršiti.
I mislim da je ovo jedna nova stepenica ka liberalizaciji samoga zakona, pokušaj liberalizacije zakona, iako smatram da to u okviru zakona uopće nije moguće kao takvoga. Ova liberalizacija po meni izlazi iz okvira zakona i postaje nekakav pojedinačni slučaj u praksi koji može na neki način praksa primijeniti, jer ako se dogodi jednom i to uz ovoliku pompu i ovoliku pažnju, dakle na koncu i Ministarstva zdravstva i svih onih aktera koji su bili uključeni, bilo tko sutra može postaviti pitanje zašto ja ne bi mogao iskoristiti dakle tu priliku ili pravo kako ga se naziva. I nekako u tom javnom diskursu mi dobivamo upravo dvije poruke. A prva poruka je da je pobačaj pravo. Dakle, pobačaj nigdje nije artikuliran kao pravo. Na koncu i sam zakon ga priznaje kao medicinski zahvat. I taj medicinski zahvat upravo u perspektivi, dakle, humaniteta, čovjeka, dostojanstva i samog Ustava, kojega smo malo čas spominjali, je upravo, možemo reći, toliko hladan i toliko odbojan, jer moramo se prisjetiti da sam zakon nigdje ne spominje pojam djeteta, pojam dostojanstva i nigdje na koncu ne spominje pojam oca. A mi upravo postavljamo pitanje u takvim situacijama, a to je, dakle, o kome se radi, tko je taj subjekt, a osobito, dakle, u podmakloj trudnoći, kada znamo, dakle, da nakon 22. tjedna dijete može također preživiti, dakle, uz pomoć inkubatora ili već nekakvih liječničke pomoći i da na neki način ono može samo biti samo održivo. I tu još imamo jedan argument koji je ovih dana na neki način izbijen iz ruku svih onih koji su često puta tumačili upravo tu granicu, dakle, kao granicu humaniteta, dakle, ili na koncu granicu kada je netko čovjek ili nije čovjek. Ovdje imamo situaciju, dakle, da je netko, dakle, rekao na osnovu liječničkog uvjerenja i to prije same druge komisije koja je bila sazvana, da je to potrebno učiniti. Ne samo da je to rekao, nego je na neki način počeo prikupljati novac. Ono što je mene tu na neki način malo i kao svećenika, možemo reći, dirnulo, je upravo jedna, možemo reći, kontradikcija koja se javlja u narodu, iako ne možemo reći da je narod, da su to uvijek isti ljudi. Naravno, to su uvijek različite skupine, a možda su neki isti koji su bili u ovom primjeru kojega ću navesti, a to je da u nekim prilikama kada smo možda prije pola godine, godinu ili dvije ili zadnjih nekoliko godina prikupljali novac javno i sudjelovali na nekakvim manifestacijama da prikupimo novac za liječenje tih mališana izvan Republike Hrvatske, često put se čudili tim eksperimentalnim lijekovima koji su toliko skupi i toliko na neki način pitali se da li uistinu ljudski život nije neko, možemo reći, prvorazredno dobro koje bi trebalo biti besplatno u smislu, dakle, očuvanja života, da bi trebali na neki način lijekovi ići prema tome da budu besplatni, ne toliko skupi. Dakle, svi smo se uključivali u to, zvali smo telefone, skupljali smo novac, zašto? Da bismo produžili tim mališanima ili dali im priliku da prožive još mjesec, dva, tri, pet ili ne znam koliko sa svojim obitelji. Dakle, tu je naše srce uistinu titralo i bilo jako glasno. Pa ja vjerujem da su, da kad bi se roditelje pitalo te djece, oni su bili spremni poručiti, dakle, ma za jedan dan njihova života smo spremni učiniti sve. Ovdje to isto društvo ili neki akteri toga društva stavljaju se, dakle, nasuprot versus, dakle, samo malom Grgi. Gdje jednostavno netko koji je procijenio da njegov život neće biti lagan, neće biti dostojanstven čovjeka, je spreman donijeti odluku da je bolje da njegov život prestane u tom trenutku. Mi ovdje smo na neki način ovih dana vidjeli da su u najvećem problemu bili liječnici, koji su, možemo reći, kao frontmeni izlazili ispred i govorili da nisu spremni, da nisu na neki način obučeni, da se u hrvatskom društvu upravo nije još se susrelo da netko izvodi upravo takav čin. I na neki način liječnici su pokazali upravo taj jedan glas te granice humanoga. Jer ovdje više nije stvar, dakle, o pobačaju u ranoj fazi, nije stvar o pobačaju, dakle, do 10. tjedna bez indikacije. Ovdje je stvar, dakle, o feticidu. I ne samo mi ga, kad ga izrečemo, dakle, kao jedan terminus technicus, možemo ga i izreći, dakle, u kontekstu, dakle, intrauterinog ubojstva, gdje mi imamo, dakle, dijete koje zasigurno ima, dakle, tumor koji je, možemo reći, ili dobroćudan ili zločudan, pretpostavlja se rad njegove progresije, dakle, da je zločudan, jasno, i to treba također reći. I naravno, ne biti bez empatije, dakle, ali ovdje je, dakle, neka granica u kontekstu, dakle, neću reći javnog morala, ali također u kontekstu dostojanstva života pomaknuta. Jer zasigurno ono što možemo vidjeti je upravo i ta jedna društvena i socijalna poruka, dakle, svim onim majkama čija su se djeca rodila i živjela možda dan, dva, tri ili sat, nije bitno, ili žive i dan danas, dakle, kao djeca s posebnim potrebama, kao djeca koja su na neki način vezana uz liječničku pomoć, vezana uz roditeljsku pomoć, uz nekakvu socijalnu skrb i tako dalje. Jedna društvena poruka je tim majkama vrlo surova.
koja upravo otprilike možemo parafrazirati na taj način, a to je da društvo u ovoj situaciji poručuje, dakle, da ovo dijete bit će mu lakše da se ne rodi. Što to znači? Jedna majka koja ima dijete s kojim se mora brinuti, koje je, ne znam, ovisno o nekakvom aparatu za kisik ili ovisno o nekoj sondi za hranjenje. Koja je poruka toj majci? Mm-hmm. Da li je njoj poruka, dakle, da je dobro da je rodila to dijete ili da je to dijete teret ovom društvu? U istinu, postavljamo pitanje tko je vlastan, dakle, uzeti te karakteristike u svoje ruke i odrediti ti si za život, ti nisi, ili tebe ćemo podvrgnuti medicinskom liječenju, a za tebe ćemo već reći da nema nikakvog smisla i da odustajemo već sada, netom prije nego si rođen ili, ne znam, nakon rođenja. Jer, kao što si primijetio, ta granica ili ta dogovorna arbitarna granica može se, ako pređemo tu liniju, početi primjenjivati u bilo kojim okolnostima, u bilo kojim sustavima društva. I na kraju dana udžbenik iz embriologije je ništa više nego nakupina stranica. Pravo, a ne stanica nego stranica. Stranica. Da, evo, to može biti onako jedna, ajmo reći, zanimljiva šala koja u ovom kontekstu postaje upravo jedna istina, jedna zbilja gdje jednostavno sve to, možemo reći, taj sav znanstveni trud, sav taj znanstveni znoj... Pada u vodu. Pada u vodu, zašto? Jer to nisu argumenti. Nema više vjeru i znanosti. Tako. Zato više ne igra neku ulogu. Ne igra neku ulogu, da. Više, ako se skupljamo na prosvjedima za ovaj konkretno čin, onda nismo bakoubojice i bioteroristi. Da. To je onda u redu. Da. Baš sam zadnjih dana komentirao, i to mi je bilo čudno primijetiti, da se narativ nekako pomaknuo u smislu, bilo je malte ne nedozvoljeno u javnom govoru reći, govoriti o djetetu u kontekstu nerođenog djeteta, nego se govorilo uvijek o plodu, o fetusu. Sada ti isti ljudi nemaju nikakav problem da kažu da se radi o djetetu, da pače, to dijete ima ime, tako, Grga, i svejedno treba ga ubiti. Dakle, nekako čini mi se baš da se taj narativ pomaknuo dodatno, da se time žele postići novu pobjedu kod Overtonovog prozora u političkom smislu. Ne, ovo je stvarno dobra stvar, tipa da se nekako de facto stvoriti se osjećaj da bi mi trebali biti zadovoljni s ovim zakonom. Da. Češ, ovo je 10-1, pa to je super, ono kao nije 22. Mm. Ali oni su tu na neki način baš to postigli nekako. To je dobro, jer u biti narativ, što kažeš, se nekako podigao i sad više nije problem. Ne samo to, nego mislim, samo što je to govorite o tome malo onako riskantno, jer de facto ulaziš u tu privatnu sferu, ali to pismo i taj dijalog između... Da, koji je Mirela, da, meni je to demonski. Meni je to baš demonski. Jer pazi, to uči nekako u tu sferu. Znaš, tu ulaziš u nešto gdje ti intimu nečiju prebireš, a tu se baš treba nekako micati od toga i podizati na načelo, jer načelo je toliko snažno, dakle, da se može u istinu, jer pazi, tu na toj nekoj osobnoj razini, pazi, možemo naći, evo, sad je bio slučaj, ne znam, gdje neko je nasilan prema nekom, pa i nekoga je vidio, ovaj ga brani, dakle, nije mi to učinio i to sve. A ovdje isto imaš otprilike nešto, dakle, da ti čin govori puno više od nekih argumenata koji su ti popratni. Da. Tako da mislim da je to... Da. Ajde. Isto tako mi je zanimljivo vidjeti da se koliko se u ovom trenutku napada načelo priziva savjesti, gdje se doktore pokušava staviti, liječnike se pokušava staviti u poziciju da moraju izvesti taj pobačaj, nekakav peticid, taj nekakav čin koji je duboko problematičan očito jako velikom broju liječnika. I sad, za razliku od pobačaja, priziv savjesti zbilja je priznato pravo. Dakle, i u međunarodnim dokumentima pobačaja nema, ali priziva savjesti ima. I s druge strane, evo, govori se o tome da dijete ima određenu šancu preživjeti ako se porodi, kupljeni su nekakvi novci, tako dalje, međutim, od toga nema ništa, ne žele niti čuti za opciju kao mogućnost. I sada, sve to kad se nekako stavi na jedan skup, ja zbilja, kao što sam rekao na početku, ne vidim da bi se ovdje radilo o nekakvoj borbi ljevice za tu Mirelu, nego da se zbilja radi samo o pokušaju, da je ovo čista politička borba. Dakle, pokušaj tog šiftanja, tog narativa na svoju stranu. Ne znam kako ti gledaš na ovu cijelu. Pa ovako nekako, kada govorimo o pokušaju ljevice ili desnice ili centra ili bilo kojeg političkog kruga, po meni na neki način ovdje imamo artikulirane glasove sa svih strana. Uh-huh. Dakle, artikulirani su i oni koji artikuliraju svoje mišljenje, a artikulirani su i oni koji ne govore ništa. Uh-huh. A artikulirani su i oni koji su suzdržani. Tako da na neki način ovdje možemo uistinu sjesti i iščitati otprilike poruke. Ono čega se možemo reći ovdje tiho, možda bojažljivo ili možda nekako najmanje čuje,
je upravo taj nekakav glas razuma po meni, koji na neki način jasno poručuje, dakle, ok, ajmo se vratiti na nekakav početak i vidjeti što je to život. Koja su to načela? Jer ukoliko mi krenemo sa jednom ogromnom količinom strasti, sa jednom ogromnom količinom želje da nekom pomognemo, s jednom ogromnom količinom dakle, subjektivnog pogleda na pojedinu stvarnost, možemo učiniti, dakle, primjenjujući to, poopćavajući dakle, na cijelo društvo, možemo učiniti jednu nepravdu. Ono što smo malo prije rekli, upravo u poruci, dakle, prema onim roditeljima koji upravo imaju djecu koja su na neki način ovisna o njihovoj brizi, o na neki način o intervenciji države ili nekakvih institucija i tako dalje. To je prva stvar. Ali ne samo radi toga, dakle, nego upravo i radi činjenice, dakle, da ovdje zadirimo u nešto što je ustavno pravo. Dakle, mi ovdje pokušavamo jedan zakon kojega treba mijenjati, jer je Ustavni sud, dakle, tako naložio u roku 2 godine, sad smo već, dakle, otišli, dakle, u, možemo reći, u nekakvu penalnu verziju, u smislu... Pali smo debelo u zakašnjenje i samo ne znamo da li Ustavni sud smije kazniti, dakle, ovoga pravnog, ti si pravnik, ne smije, ne postoji nekakav... To je instruktivni rok. To je instruktivni rok, evo, dakle, ali svakako nije dobra poruka u kontekstu, dakle, možemo reći upravo odgovornosti prema Ustavnom sudu i upravo toga zakona koji je na neki način trebao biti osvježen, ali ne samo na toj leksičkoj razini, nego upravo i na toj, možemo reći, vrijednosnoj razini. Mm-hmm. Jer on upravo ispušta ili nedovoljno, dakle, artikulira one vrijednosti koji su integralne vrijednosti, dakle, Ustava Republike Hrvatske i koje su, možemo reći, kao što govori samo rješenje, promijenjene s obzirom na onaj sustav koji je bio u onom trenutku. Ono što možemo ovdje reći u kontekstu tih nekakvih političkih partije i njihovih stavova, zasigurno i to je evidentno da to pitanje rješavanja pobačaja nikom nije milo i da se na neki način svi boje upustiti u taj dijalog gledom na sam pobačaj. Zašto? Jer je pobačaj onaj koji definitivno, i to pitanje pobačaja definitivno polarizira društvo. A ako promatramo to bolje, oni koji se bave politikom, politolozi i oni koji prate možda javno mijenje, oni možda bolje mogu zaključiti koliko je to pitanje osjetljivo i koliko ono može, možemo reći, raslojiti to biračko tijelo i donijeti neprilike pojedinoj partiji koja želi na neki način integrirati, inkluzivno objediniti to biračko tijelo sa svih spektara. No, to pitanje je zasigurno pitanje sadašnjeg trenutka i možemo reći da ono uzavrelo i ono će morati donijeti nekakvo artikulirano rješenje. Zasigurno ono će donijeti neke nove poglede, neko novo shvaćanje i na krajnje lijevoj strani i na krajnje desnoj strani. Ono će donijeti nekako novu argumentaciju i možemo reći u političkom centru. I zasigurno će ideološki podijeliti i ljude i birače koji su na neki način bili na bilo kojoj strani i na neki način upravo u toj argumentaciji će pronaći nekakve svoje svjetonazorske vrednote koji su možda mislili da se nalaze ovamo, sad će i naći na nekakvoj drugoj strani. Da li će to donijeti uspjeh ili neuspjeh političkim strankama, u to se ne mogu, dakle, miješati, ali svakako mislim i držim, dakle, da fokus pitanja pobačaja upravo nije na tome dozvoliti ga ili prekinuti ga, u smislu zabraniti ga. Temeljni fokus koji je trebao biti do sada je upravo na koji način omogućiti da do pobačaja ne dolazi. Na koji način pomoći majkama koje se nalaze u nekakvim riskantnim trenucima gdje su suočeni, dakle, sa tim, dakle, da su zatrudnjele, da možda neplanski su tu trudnoću doživjele, da one upravo prihvate to dijete. Da li će to biti stimulacija države, nekakav institut, dakle, majke koja će biti zaštićena s nekim financijskim okvirom? Da li će to biti edukacija koja neće ići u smjeru ideološke edukacije, nego edukacije koja će upravo pomoći, dakle, majkama, budućim majkama da na neki način upoznaju, dakle, svoj život, da razmišljaju o svom životu, da na neki način grade jedan vrijednosni sustav u kojem će moći nekako planski promatrati svoju obitelj. Naravno da je tu integriran upravo i taj moralni dio. I zasigurno to pitanje pobačaja je višeslojno pitanje, možemo reći ono, ne možemo reći da ne postoji u društvu netko koga se to pitanje ne tiče i ko može nekako stati sa strane i reći to nije moja tema, ja bi se bavio nekim drugim temama. To je jedno integralno ljudsko pitanje gdje mi jednostavno moramo imati svoj stav. Tu se postavlja također jedna mogućnost ili možda jedan upitnik, dakle, da li željeti, govorimo o sferi želja sada, da li željeti zakon koji će potpuno zabraniti, dakle, pobačaj, zasigurno to je jedan idealni zakon, pa ne samo zabraniti pobačaj, nego zakon koji može biti najotvoreniji zakon za pobačaj, ali da pobačaja nikad ne bude. Okay. Evo, dakle, mi možemo govoriti, dakle, o društvu koje ne želi pobačaj.
I mislim da je to upravo naglasak koji mi moramo stvarati, dakle, u ovom ambijentu. Zakoni koji su tu, naravno, oni prate na neki način jedan kulturni etos jednog društva i nekako njihovu moralni okvir u kojem oni žive, zasigurno da jednom kršćanskom društvu, ako se još uvijek možemo tako nazivati, trebao biti nekakav zakon koji odgovara nekakvim vrijednostnim moralnim načelima toga društva. I zasigurno zakon koji otvara sve mogućnosti, na koncu i mogućnost spomenutog feticida, je zakon koji sugerira nešto latentno. Tako je. Evo ga. Ali ono što sam htio reći i što nekako smatram važnim, mislim da je upravo fokus na odgoju, dakle, pojedinaca i na upravo toj institucionalnoj brizi za pojedine ljude koji se nalaze u takvim situacijama. I mislim da mora jedno drugo pratiti i da na neki način načela su ta koja nam na neki način pomažu da shvatimo onu temeljnu bit istinu o kojoj pričamo, o kojoj živimo. Jedan od razloga zašto mi je zapravo drago da je došlo do ove rasprave, ponovno aktualizirala ova rasprava, je to što baš iz razloga što je ljevica napravila taj jedan dodatni korak kojeg je do sada skrivala, govorila je o plodu, fetusu, nakupini stanica, što ja znam, sada ipak dolazi do određene radikalizacije u političkom tijelu, u političkom korpusu, i mislim da dolazi kraj vremenu Alibana, onih koji su jasan protiv pobačaja, ali. Nego da će se zbilja ljudi morati izjasniti vrlo konkretno. Gle, ja sam protiv pobačaja, dakle, smatram da je svaki zakon, sve što će dovesti do toga da pobačaja više ne bude, dobar. Ili, ja sam u potpunosti za pobačaj, pa onda će morati govoriti o pobačaju do, ne znam, rođenja, to već imamo u nekim državama, čak ovoga gdje je dijete na pola rođeno pa ga se ubija, dakle, dok je na pola u tom procesu. Tako da ja sam baš nekako vidim to kao možda dobar taj politički moment gdje se ubrzava ta situacija, to kuhanje žabe se naglo pojačava i onda ljudi imaju priliku barem primijetiti o čemu se radi. S druge strane, moram primijetiti da je nekako gromoglasna tišina koja dolazi sa Kaptola, od naših biskupa, sa izuzetkom biskupa Uzinića, nekako ostavlja katolike, čini mi se, na vjetrometini, kao da se sami moramo boriti, kao da nemamo pastire, kao da ne znam gdje su ovoga. Danas, mislim, nije da sam previše razmišljao o tome, nego jedno ono, ne znam, vidio sam danas neku objavu, čini mi se, Zagrebačke nadbiskupije o nečem totalno desetom i baš me to naljutilo. Ono, iako je objava bez veze, niš posebno, ali baš me naljutilo to što sjetilo me da nisu reagirali na ovu situaciju. I sad dobro, možda je to malo nezahvalno pitanje nekome koje je svećenik, pa koje je ono u tom hijerarskom odnosu, ali ako možeš, evo, ja bih volio čuti što ti misliš, zašto je tomu tako. Pa da, evo, mislim da nije nezgodno, možemo samo pričati, dakle, otvoreno. Naime, svako ko je član crkve jasno podrazumijeva, dakle, da je crkva ona koja je, možemo reći, tijelo ili jedna, možemo reći, zajednica, hoćemo je podijeliti na ovaj ili na onaj način, ona ima nekakvu svoju strukturu koja je vanjska, koja je vidljiva i ona zasigurno je ta koja može i mora i pojedinim situacijama je pozvana donijeti nekakav svoj stav i svoje mišljenje. Naravno da crkva u svakoj novoj situaciji koja se ponavlja kao takva ne mora uvijek perpetuirati mišljenje koje je izrekla 100 puta. Dakle, ono što je u depozitumu, dakle, vjere, u dokumentima, u enciklikama, ne znam, u nekakvim istupima, dakle, pojedinih teologa, dakle, sve to spada u jedan korpus, dakle, koji možemo iščitavati kao stav crkve. Dakle, stav crkve, stav učiteljstva crkve o pobačaju je uvijek da je on, dakle, zlo u sebi. I to je činjenica, dakle. Mi imamo tu Evangelium Vitae, dakle, imamo Ivana Pavla II. Koji je bio, možemo reći, zauzet filozof prije svega, ali zauzet pastir, zauzet papa, koji nam je donosio i donio i ostavio toliko, dakle, dokumenata i taj korpus, možemo reći, učiteljskih dokumenata ostavio, u kojemu možemo istinu prebirati i tu taj izvor teologije možemo se na njemu osvježavati tolike godine. I možemo reći da je njegovo učiteljstvo, taj magisterij koji je trajao za vrijeme njegovog pontifikata, izrazito aktualan i u sadašnjem trenutku. Također Papa Benedikt XVI, Papa Franjo, dakle, koji uvijek, dakle, usmjeravaju svoj pogled prema onima marginalnima, najpotrebnijima, prema onima kojima je pomoć potrebna upravo sa strane društva, sa strane upravo te socijalne institucije koju smo na koncu konca svi mi. Zasigurno, Sveti Pavao kaže, sredite se, ali ne griješite.
i ako si se rasrdio, nemoj griješiti ovoga, to je prirodni, možemo reći, refleks kojega si možda osjetio u trenutku kad si očekivao da netko je trebao artikulirati u društvu onaj stav kojega ti osjećaš da na neki način i njemu sam pripadaš, a to je milje, dakle, katoličke crkve, ali upravo mislim da možemo stav crpsti iz ovoga bazena, dakle, stava gdje je crkva uvijek, dakle, na strani života. Da li bi netko trebao artikulirati stav možda glasnije u nekom trenutku? Evo, pustimo malo vrijeme i vidjet ćemo, dakle, stvar je ona koja je na neki način likvidna, koja se događa, ovdje se događa pitanje inicijacije i govora o novom zakonu. Vidimo, dakle, da Ustavni sud uputio, dakle, parlamentu zahtjev da se to dogodi, to je već ušlo u nekakvu, možemo reći, prekoračenje roka, bit će govora o novom zakonu. Ja sam uvjeren, dakle, da taj novi zakon zasigurno mora imati širi konsenzus, ne u smislu parlamentarne većine, naravno doći pred parlament na koncu i ne postoji nekakav drugačiji način da ga se na neki način artikulira i o zakoni, ali svakako da će se saslušati sve one perspektive društva koje će moći donijeti jedan svoj glas. Mi imamo sad jedan dojam da postoji jedna skupina u društvu koja je izrazito glasna i koja na neki način nameće svoje mišljenje. Imali smo nedavno, dakle, u jednoj emisiji na nacionalnoj televiziji, dakle, gdje se govorilo upravo o tome javno u eteru, dakle, da fetus nije osoba. I to se ponavljalo nekoliko puta. I sad imamo taj narativ koji kaže da fetus nije osoba, a s druge strane imamo nekakve, ne znam, progresivne ideje, pozivanje na znanost u nekakvim drugim okolnostima i tako dalje. Postoji, dakle, nekakav nesrazmjer u argumentaciji. Međutim, vidimo da upravo ti argumenti koji često put su nama interesantni, a možda su nekakve filozofske, moralne ili etičke prirode, de facto na nekim poljima rasprave uopće nemaju svoj validitet, uopće ne znače ništa. I ja mislim da jednostavno pitanje samoga, dakle, pobačaja, općenito pitanje javnog morala, kojega nota bene, dakle, rješenje niječe kao postajanje takvoga, dakle, javnog morala mora postati, dakle, jedan institut koji se mora nametnuti kao institut u artikulaciji novog zakona. Dakle, javni moral je upravo jedna institucija kao takva koja mora biti priznata i prepoznata kao nešto što će orijentirati konstrukciju novog zakona. Jer ne možemo zanemariti na koncu da postoji, dakle, jedan ambijent u kojemu postoje, dakle, ljudi u kojemu žive, dakle, ljudi koji vrednuju život, koji u životu gledaju, dakle, vrhonaravno dobro, dakle, ljudi koji u životu promatraju, dakle, početak, možemo reći, stvaranja nove osobe, osobnosti i tako dalje, i da to nije, možemo reći, eklatantno samo kršćanska stvar. Dakle, to je stvar jedne šire populacije koju ne možemo zaključati samo pod nekakav radikalni klerikalizam ili nekakvu, ne znam, kršćansku nazadnu masu koja tu promatra nekakve početke života, a u biti daleko su od nekakve istine. Tako, ako mogu samo tu zaključiti po pitanju, dakle, crkve, smatram, dakle, da crkva je u svom magisteriju, dakle, vrlo jasno rekla i poručila, a što se tiče nekakve onako dnevne politike, komentiranja nekih dnevnih stvari, zasigurno u toj turbulenciji, dakle, informacija, očekujemo da se crkva uključi u raspravu. I mislim da, evo, na koncu i taj tvoj komentar ovdje i naš razgovor ovdje, da je također to jedan obol toj nekakvoj crkvenoj raspravi, ako to možemo tako smatrati. Da, pa sigurno da je. Bilo bi sada interesantno govoriti nešto o argumentima protiv pobačaja i argumentima za pobačaj koji se čuju trenutno u javnosti. Pa ajmo početi s argumentima protiv pobačaja. Tu se iskristalizirao jedan ovako argument koji bi glasio otprilike ovako. Uvijek je pogrešno, uvijek je zlo ubiti nevino ljudsko biće. Nerođeno dijete je nevino ljudsko biće, dakle uvijek je pogrešno ubiti nevino ljudsko biće. Imamo taj, dakle, jedan argument na jednoj strani. S druge strane, protivnici, odnosno zagovaratelji pobačaja, imaju razno razne tu argumente. S jedne strane imaju, ako zabranimo pobačaj, imat ćemo, ne znam, žene će ići u lokalne mesnice ili ne znam nija što. Imamo argument, žena ima pravo sa svojim tijelom učiniti što god hoće, ja nisam inkubator, ja ovo, ja ono. Kakva je pozicija? Ok, pozicija crkve, mislim da je svima jasna, tu nema uopće dileme. Međutim, na koji način bi odgovorili na te njihove argumente, a bez da zbilja se dotičemo nekakve zakonskog reguliranja tog pitanja u smislu kriminalizacije ili u smislu nekakvog postavljanja zakona, tako da de facto onemogući pobačaj? Pa, naime, uvijek se
kreće, ili bar rasprava kreće upravo do one finalne točke, a to je, dakle, da li je pobačaj dozvoljen ili nije dozvoljen. I upravo nedostaje onaj prethodni dio, a to je upravo dijalog i nekako usustavljivanje nekakvih, ajmo reći, činjenica ili argumenata koji bili pro et kontra. No, ono što na neki način prethodi bilo koje zdravoj raspravi o pobačaju, upravo dogovaranje termina. A to znači, dakle, što mi poimamo pod nekom vrijednošću za koju se isplati na neki način reći, ok, ovo je ultimativna vrijednost. I to je vrijednost, dakle, koja obvezuje mene i tebe, i nakon te vrijednosti mi možemo dalje početi razgovarati o nečemu. Ukoliko ja gledam, dakle, pobačaj kao uslugu na koju ja imam pravo i koja je moje i moje inherentno pravo, bez da promatram subjektivitet, dakle, koji je uključen, involviran u tu priču, a to je subjektivitet djeteta ili subjektivitet nekoga tko bi mogao postati dijete, jer ipak kao takav i Ustavni sud govori o vrijednosti samoga, dakle, fetusa kao takvoga, iako mu ne daje, ono što si primijetio, dakle, osobnost kao takvu, nego na neki način on ga stavlja u koliziju upravo sa pravom majke, i na neki način to pravo majke, koje je definitivno, dakle, drugo rangirano pravo s obzirom na pravo na život, zašto, jer Ustavni sud uopće ne artikulira, dakle, fetus u kontekstu života, evo, u pravoj mjeri, jer da ga artikulira u kontekstu života, onda bi rekao, je, fetus ima pravo na život, i to, dakle, pravo na život je ono koje će na neki način dati mu kontekst osobe, i pošto je to, dakle, osoba, on ima pravo, dakle, na onu ustavnu kategoriju koja ga jednostavno ne smije ugroziti, nego jednostavno to potpisuje pod pravo, dakle, majke na, možemo reći, samoodređenje, i upravo to njezino samoodređenje kao nekakva, možemo reći, socijalna karakteristika ili socijalni konstrukt je, možemo reći, nad pravo, nad ovim dostojanstvom koje priznaje, dakle, Ustavni sud samom fetusu. Prava rasprava zasigurno treba krenuti na teorijskoj razini upravo od nekakvih kategorija koje moramo dogovoriti. Argumenti koje smo spomenuli pro et contra, dakle, su argumenti koji dolaze s jedne i s druge strane i često puta pljušte na način da ih se uopće ne može artikulirano ni čuti. Ono što ste spomenuli, argument, dakle, za život, je uvijek onaj koji ide prema, dakle, cjelovitosti, integritetu ljudske osobe koja ima pravo na dostojanstvo od početka do kraja i u onom vremenu u kojem je, dakle, ovisna o majci. Budući da je to jedno biološko razdoblje u kojemu, dakle, dijete i njegov razvoj je, naravno, dakle, podređen, dakle, majci kao onoj koja je na neki način, možemo reći, nositeljica njegovog života. Iako njegov život nije u vlasništvu, dakle, same majke. Budući to vidimo iz osnovnih nekakvih situacija gdje ono može biti željeno ili neželjeno. S druge strane, dakle, imamo argumente koji često puta idu iz te socijalne perspektive, iz koje žele na neki način obraniti svoj status, u kojemu žele nekako poručiti, nismo mi, kao što si rekao, inkubatori, nismo mi nazadni ili već stotinu nekakvih drugih činjenica, i nama je otprilike razumljiv taj ambijent iz kojega dolaze takvi argumenti. Ali nije nam razumljiv, ili bar meni osobno, nije razumljiv ambijent u kojemu ostajemo na tim argumentima. Jer na koncu konca, dakle, dijete koje u tom trenutku se treba odlučiti da li će se roditi ili neće se roditi, je upravo netko tko će na neki način promijeniti moj život. I sigurno da taj koji će promijeniti moj život nije agresor mog života. Eventualno moja odluka u kojoj nisam željela imati dijete, ili moj loš odnos s partnerom, ili možda nekakav trenutak u kojemu jednostavno nisam spremna, dakle, to je onaj direktni krivac kojega možemo razumjeti. Ali to dijete koje na neki način će doći i koje će se roditi, dakle, on nije agresor. Naravno, mi kada govorimo o tim temama, često puta moramo upravo znati činjenicu da je pobačaj onaj koji je najčešće se događa upravo u obiteljima gdje su dvoje i više djece. Da je pobačaj uvijek onaj koji je često puta dolazi u onim trenucima kada nije, možemo reći, kao jedna kontraceptivna metoda gdje se želi na neki način spriječiti upravo neželjenu trudnoću koja ni prije nije bila željena, niti je plod neke čvrste veze i nekakvog sigurnog odnosa itd. Dakle, on nosi sa sobom u pozadini jedan ambijent koji je često puta dehumanizirajući, ali ambijent koji nije pogodan, dakle, niti dobrodošao za neko dijete. I mi jednostavno kada govorimo o pobačaju moramo uistinu proširiti temu rasprave, i fokus nije, dakle, sam pobačaj kao takav, nego fokus je upravo ambijent društva i njegovo prihvaćanje života općenito kao takvoga, ali također na neki način život i njegova vrijednost u društvu općenito. I sigurno kada sad malo apstrahiramo i maknemo strasti
i na neki način pokušavamo onako racionalno koliko možemo gledati, vidimo da upravo to postmoderno društvo ili postkršćansko društvo u kojem živimo jednostavno odriče se onih vrednota i možemo reći da s određenom alergijom gleda na sve one vrijednosti na koje kršćanstvo na neki način nas je naučilo, koje je donijelo kao nekakve prave vrijednosti i sve ono što smo predstavili kao pravo, sada se upravo kao jedna alergijska reakcija upravo želi suprotstaviti svemu tome i nekako reći da je sve to što je pravo je krivo i sve ono što je zapovijed je upravo uskraćivanje prava i sve ono što je zakon da je upravo suprotno zakona i želimo upravo jednu slobodu koja će nas na neki način osloboditi od svih tih natruha nekakve religijske prakse koja je donijela nekakav svoj, možemo reći, okvir i morala i etike i svoju filozofiju na koncu konca. Da li je to do kraja uspješno, da li je to do kraja pravedno, znamo da nije, ali zasigurno taj refleks društva je onaj koji često puta ne može imati pravog sugovornika među kršćanima, jer jednostavno a priori argumenti koji dolaze iz kršćanskog milja bivaju stavljeni sa strane, etiketirani kao nazadni i bez obzira na tu nekakvu znanstvenu formu, znanstvenu razinu, oni bivaju nekako okarakterizirani kao nešto što uopće ne ulazi nekako u obzir. Ja mislim da nekako prava rasprava o pobačaju upravo kreće u onim nekakvim inicijalnim fazama gdje se govori o društvu, o vrijednostima, o nekakvim dodirnim točkama i upravo o postiranju pravih vrijednosti. Ovo o čemu mi često puta raspravljamo su nekakve finalni događaji koje ne možemo nekako popraviti na kraju, nego upravo je temelj, fundament onaj kojega na neki način moramo dobro posložiti da bi cijela građevina nekako rasla u onom duhu kako bi ona trebala. Graditi od krova može biti nekako lakše, može biti nekako, možemo reći u tom trenutku činiti se slikovitije jer vidimo taj krov odmah, ali na neki način mislim da je gradnja upravo temelja ona koja nekako počinje, a to je upravo ta neka međuljudska razina gdje mi jednostavno prepoznajemo jedni druge kao ljude, kao osobe i evo upravo u duhu Pape Franje možemo s njim završiti, je li, da upravo prepoznajemo ljude na toj osnovi koja nas na neki način spaja. One naše zajedničke točke i upravo to što nas spaja da bude nekakav početak zajedničkog dijaloga. Da li će on završiti u jednakom mišljenju, da li će on završiti u nekakvom slaganju oko nečega, to ne znamo. Ali zasigurno će nekako ostaviti jedno iskustvo zajedničkog hoda, pa na koncu i taj sinodalni hod kojega pokušavamo artikulirati kao zajedničko slušanje je upravo možda upravo prilika da na neki način pokušamo vidjeti koji su nekako dodirne točke s onima koji su pokazali da se uopće s nama ne slažu. Pa ajmo vidjeti, možemo li nešto zajedno dobro učiniti. Sjajno. Don Damire, hvala što si došao u Valentinov dnevni boravak, biti moj gost. Nadam se da ćemo imati još prilike razgovarati, možda dovedemo i nekakvog protivnika, pa ćete malo debatirati, možda će to biti malo interesantno, iako bilo bi dobro da onda ja to ne vodim, jer sam ja očito na jednoj strani, tako da bilo bi to sjajno. Evo, hvala što si došao. Evo, hvala i tebi što si me pozvao dakle, u ovaj predivni studio i jako mi je drago da mogu biti gost i možemo reći sudionik ovoga novog podcasta kojemu se, ja sam sigurno, bilježe zvjezdane nekakve brojke i na pregledima i ne samo u ovoj emisiji nego i drugima koji ćete ovoga učiniti. I evo, hvala vam svima na ovako lijepom druženju i bilo mi je drago večeras biti s vama. Hvala.